U Višnjićevu je u subotu održana 8. međunarodna memorijalna kajakaška regata Staniša Radmanović, koju su organizovali Kajakanu klub Filip Višnjić iz Višnjićeva, Mesna zajednica Višnjićevo i Sportski savez opštine Šid. I ove godine, kao i prethodnih, izuzev ovih zadnje dve godine kad smo bili sprečeni koronom, ponovo organizujemo memorialnu regatu posvećenu našem osnivaču, treneru, četvorostrukom olimpijcu, pre svega jednom velikom čoveku i entuzijasti koji je usadio nešto u Višnjićevo što je se primilo i izvanredno deluje na našu decu i omladinu, da se socijalizuju, upoznaju, idu kroz život dignute glave. I ove godine je prisutno oko 13 ekipa, regata protiče u najboljem redu. Regata, na kojoj je učestvalo preko 150 takmičara iz 13 kajakaških klubova iz Srbije i susednih zemalja, posvećena je bivšem treneru i jednom od osnivača kluba iz Višnjićeva, Staniši Radmanoviću. Ovo je nam je prilika, znači, da sva deca učestvuju, ceo klub da učestvuje na 8. međunarodnoj tradicionalnoj regati Staniša Radmanović. Kada idemo na takmičenje, uvijek nekako vodimo one bolje i one starije, tako da evo ove godine će uzeti učešće svi naši takmičari, od znači najmlađih do najstarijih. U veoma zanimljivim trkama i na jednoj od najlepših kajakaških staza u Srbiji, takmičari Kajakanu kluba Filip Višnjić iz Višnjićeva bili su među najuspešnijim kako u pojedinačnoj, tako i u ekipnoj konkurenciji. Veliki doprinos tom uspehu dale su i Ivanka Minčić i Ivana Savić. Na ovoj stazi očekujem da ćemo za kadetkinje biti prve, jer smo se jako trudile i vežbale smo, a za juniorke nadam se da ćemo biti među prve tri mesta. Sa dosadašnjim nastupima sam prezadovoljna, baš nam ide i trudimo se, vidi se, primeti se po rezultatima, a do kraja sezone nadam se da ćemo biti prve u državi. Bolje rezultate osvajam u K1 na 1000 metara, ali dobro je i na 5. Očekujem da će biti mnogo uspješnije i da će trener da ćemo i trener da se dokažemo i da vide zapravo koliko mogu. Mladi kajakaši iz Višnjićeva nastavljaju sa nastupima na brojnim regatama, a ono što će u narednim danima privlačiti njihovu pažnju bit će usmereno ka predstojećem Evropskom prvenstvu za juniore i mlađe seniore, na kome će kao članica naše državne reprezentacije nastupiti i Vladana Pešić, članica Kajakanu kluba Filip Višnjić iz Višnjićeva.